Stranka demokratske akcije i pokret demokratske akcije neće podržati izbor Mahira Mešalića iz Demokratske fronte za predstavnika Bošnjaka u rukovodstvu Skupštine Tuzlanskog kantona. Razloge su podijelili danas sa predstavnicima medija. Smatra da kao politička partija sa najvećim brojem Bošnjaka u klubu naroda, Bošnjaka u Skupštini Tuzlanskog kantona ima legitimno pravo da delegira, odnosno kandiduje svog kandidata za poziciju člana radnog predstavništva Skupštine Tuzlanskog kantona u ime bošnjačkog naroda. Drugi razlog zbog čega mi mislimo da nam pripada ta pozicija jeste što smo mi, kao što znate, druga politička partija po broju poslanika ukupno u Skupštini Tuzlanskog kantona. Obzirom da prvu odluku donosi klub Bošnjaka koji treba izabrati kandidata ispred reda Bošnjaka u rukovodstvo Skupštine, što ne znači da kandidat treba biti predsjednik Skupštine, s obzirom da posle tri kandidata ispred reda Srba, reda Hrvata i Bošnjaka biraju između se predsjednika Skupštine, naravno kad im Skupština verifikuje većinom glasova mandate da mogu se povući birati rukovodstvo. S obzirom da u bloku Ljevice ima 19 poslanika pokraj demokratske akcije, nema nikakav razlog kao trenutna opozicija da podrži bilo koje kandidata, ne samo Mahira Mešalića, bilo koje kandidata koji bude predložen iz BH bloka. Treba da vidimo na glasanju da li imam podršku u klubu Bošnjaka za izbor u rukovodstvo, a druga stvar, iako se ne desi, nije kraj svijeta, mi ćemo nastaviti pregovore, nama je cilj da napravimo građansku priču na Tuzlanskom kantonu u okviru koalicije ovih pet stranaka i mi ćemo nastaviti da radimo na tome. To što PDA i dio SDA, ja bih rekao, želi da blokira uspostavu vlasti na Tuzlanskom kantonu, to je meni više njihov problem. Ne vidim da, kada je pitanje Skupštine kantona, da će doći do određenih blokada, ne vidim kako, na koji način Skupština u ovom trenutku radi. Imamo predsjednika Skupštine koji vodi Skupštinu, imamo kolegi koji je formiran. Da li će se uspostaviti novo radno predsjedništvo Skupštine, to je sad drugo pitanje. U kantonalnom odboru SDP-a Tuzla doznajemo da će o nastaloj situaciji biti riječi na sutrašnjem sastanku koalicionih partnera, odnosno nastavku pregovora o formiranju vlasti u Tuzlanskom kantonu zakazanom za 10 sati. Kolegi Skupštine planiran je u srijedu, a sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona u petak 11. januara.